Nakon poraza od AZ Alkmara u prvom kolu play-offa za Ligu Evrope, fudbaleri Vojvodine vratili su se dobroj igri u domaćem šampionatu. Vojvodina je savladala Čukarički odnevši pobedu rezultatom 3-1. Strelci za Vošu bili su Paločević u 21. i 67. minutu i Malbašić u 73. dok je jedini gol za Čukarički postigao Matić u 61. minutu. Šef stručnog štaba Vojvodine Nenad Lalatović izjavio je da je to bio težak meč i čestitao je svojim igračima na osvojena 3 boda. Čestitam obema ekipama na prikazanoj igri, kao i mojim igračima na velika osvojena 3 boda. Uvijek je teško odigrati utakmicu posle Evrope, pogotovo protiv jednog ovakvog tima. Momci su možda bili malo umorni, ali ukoliko hoće da igraju ozbiljan fudbal, umor ne sme da postoji. U 7. kolu Superlige Srbije Vojvodina dočekuje Spartak u nedjelju 28. avgusta.